Crna Gora u regionu je pozicionirana kao zemlja sa najvećim prilivom stranih direktnih investicija po glavi stanovnika. Stopa poreza na dobit pravnih lica od 9% je na najnižem nivou u regionu, dok porez na dohodak iznosi od 9 do 13%, u zavisnosti od visine bruto zarade. Država investitorima pruža direktne financijske podsticaje ukoliko ulože minimum 500.000 eura i zaposle najmanje 20 radnika, dok su u okviru biznis zona omogućene dodatne poreske i administrativne olakšice. Biznis zona Nedakusi obuhvata površinu od 250 hektara. U okviru zone je lokalitet Vunko veličine 10 hektara, od čega je 3 pod halama pogodno za brownfield investicije, uključujući i 2 upravne zgrade i 3 hektara slobodnog zemljišta. Kroz biznis zonu prolazi pruga Beograd-Bar, gradska obilaznica, regionalna saobraćajnica Beograd-Bar i postoji željeznički pretovarni centar. Na 7 km od zone nalazi se centar za obuku i prekvalifikaciju zanimanja.